Još uvijek nije ni ugašen požar zvani provedba presude Sejdić-Finci. Prvi postavljeni rok na sastanku u Briselu bio je 31. august, dan do kojeg su BH zvaničnici trebali dogovoriti način provedbe ove presude te je uputiti u parlamentarnu proceduru. Nisu to uradili. Drugi rok, polovina septembra, najavljen dolazak evropskih zvaničnika u našu zemlju. Danas je stigao jedan, generalni direktor Direkcije Evropske komisije za proširenje Stefan Sanino. Danas susreti sa članovima predsjedništva, sutra sa liderima. Realizacija mape puta i implementacija presude u slučaju Sejdić i Finci moraju ostati prioriteti, poručio je Stefano Sanino nakon sastanka sa članovima predsjedništva. Već sutra nastavlja susrete sa liderima u zgradi Evropske komisije. Svih sedam ih je pozvano. Sanino bi mogao tražiti od lidera da se precizno dogovore kada će ispoštovati rokove, kojom dinamikom, te da odrede prioritete koje odmah tokom oktobra i novembra trebaju realizirati. A sasvim je jasno šta bi značilo probijanje tih rokova. Bosna i Hercegovina ne bi mogla podnijeti aplikaciju za članstvo u Evropsku uniju. Predsjedavajući Vijeća ministara tvrdi da se puno toga uradilo, ali priznaje da smo izigrali povjerenje propuštanjem prvog roka. Mislim da je u posljednje vrijeme, zadnjih 4-5 mjeseci, napravljen ogroman iskorak i činjenica je da je rok jedan propušten, a ne rokovi svi. Znači, nijedan drugi rok nije prekršen. Izredefinirano je MATP puta od 27.6. Nije usaglašen, znači nije poslat usaglašen prijedlog provedbe presude suda u Strasburu prema parlamentu. Tačno, od rokova postavljenih u Briselu jedan smo probili, a više nismo ni mogli, jer je tek jedan i prošao. Put ka NATO savezu je još teži od evropskog puta naše zemlje. O aktivaciji mapa više niko i ne govori. Vlasti su se obavezale još prije 2 godine da će precizno utvrditi i sudski verificirati pravni status 69 vojnih objekata u BiH, ali nisu. Lideri su obećali i u Briselu da ćemo sve riješiti do septembra ove godine, ali očito nema volje. Bitka za fotelje je ipak preča, a izborna kampanja u jeku. Neki ozbiljni potezi, ako ih i bude, mogu se očekivati tek nakon 7. oktobra.